U vijestima u pola sedam pogledajte zašto Ministarstvo unutrašnjih poslova i specijalno tužilaštvo provjeravaju visoko pozicioniranog policajca Mirka Banovića. Kako su izdajnici domovine postali neizbježnost prilikom dodjele 13. julske nagrade. Na koji način će Ulcinska solana, koja je danas i formalno postala park prirode, funkcionisati od naredne godine? Više o svemu u pola sedam.